Da li Evropska unija koja crnogorskoj vlasti svakodnevno ukazuje na brojne primjere korupcije i sama sklona ovoj počasti, otkrivamo u prilogu koji slijedi. Prije dvije nedelje na Facebook stranici EU Info Centra objavljeni su rezultati muzičkog natjecanja Zvjezdane staze Evropske unije. Zlatnu pahulju dobio je Rade Rapido koji je izveo operetu Seviljski berberi. Hej, dušmani, maj, jebeme. Prema mišljenju stručne javnosti, prvu nagradu zaslužila je klapa Cmok Cmok, koja je na spektakularan način izvela šlager Felicita. Felicita, a te nersi per mano dare lontano la felicita. Il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente la felicita. E restare vicini come bambini la felicita. Felicita. Članovi klape i njihovi fanovi, nezadovoljni rezultatom, organizovali su proteste ispred Evropske unije. Neće moći Radovane Bogojeviću! Neće moći Mitja Drobniću! Korupcija u Evropskoj uniji je ušla u fazu metastaze! Taj galopirajući rak gazi, bate gazi sve pred sobom! Mitjo, uzeo si Mitjo! Mitjo, uzeo si Mitjo! Zatvori kišobrane da vide koliko nas ima! Upravo mi je stigla poruka od Bojana Baće da se šef evropske delegacije u Srpskoj Crnoj Gori lažno predstavlja. Taj prefigani prevarant sa lažnim prkovima koje svako jutro štricka Radovan Bogojević se zove Mitar Drobnjak iz Mojkovca kod Bijelog polja. Bojan danas nije sa nama. Jer imao važnu raspravu na Facebooku gdje je konačno uspješno zamijenio teze. Bravo! Također, pismo podrške stiglo iz Haga od profesionalnog homofoba i prvog javno deklarisanog gej novinara Marka Milačića. Bravo! A sada da pređemo na zahtjeve, zbog toga smo i ovdje. Zahtjev broj 3, da se grad Pljevlja podhitno dignu u vazduh. Zahtjev broj 4, da raskrstica na Cetinju dobije ime po Željku Ivanoviću i Mišku Peroviću. Tako je, Miško, Željko, Miško! I zahtjev broj 5, hitno opuštanje Branka Radulovića iz duševne bolnice Laza Lazarević u Beogradu. Pustite Branka! Ukoliko za 25 dana ne ispunite sve naše zahtjeve, dovešću 25. 400.000 duša na platoje u infocentra, spremnih da zapale Evropsku uniju. Tako je! Kratak komentar dao je poznati crnogorski transvestit Prota Mateja Nenadović. It's a sad day for Montenegro and European Union. It's such a shame, because this could have been a beginning of a beautiful friendship. Can't speak, don't know what to think. Tokom protesta na kojima su izgovorene i teške riječi, činovnici Evropske unije zatvorili su se u prostorije EU Info Centra, prestravljeni za svoje živote. Studio.